Pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i selam na njegova miljenika i poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala, na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat i milost poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život uskladiti po njemu, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući i mudri. Svaki vjernik i svaka vjernica na ovome svijetu, na dunjaluku i u svome pridržavanju za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, težeći Allahu i Allahovom zadovoljstvu, neminovno moraju biti iskušavani. Od strane mnogih moraju se, ukoliko žele da dođu do Allaha i Allahovog zadovoljstva, moraju se boriti s mnogim neprijateljima. Prije svega sa svojom dušom, koja ih postiče na zlo. Kako nas o tome obavještava Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi? Mora se suprotstavljati svojim prohtjevima i strastima. Jer vjernik svoju dušu mora da vodi sa bogobojaznošću, da ukroti svoju dušu sa bogobojaznošću, a ne da se prepusti svojoj duši. Jer su licemjeri munafici oni koji što god požele to i učinu. Ništa ih ne sprječava. Vjernik i vjernica ne smije biti takvi. Aleykum salam. Zasigurno, dakle, moraju se boriti sa svojom dušom. Zatim, također, sa neprijateljima koji žele da naude islamu i muslimanima. Sa vidljivim i sa nevidljivim neprijateljima. Sa vidljivim i sa nevidljivim neprijateljima. Nama je dobro poznato i imali smo priliku, te su godine iza nas, koliko smo se morali pripremati za vidljivog neprijatelja. I šta smo sve od njega doživjeli i koliko smo se morali suprotstavljati njemu. Kada je potrebno toliko da se spremamo za vidljivog neprijatelja, onda koliko bismo se trebali pripremiti i upoznati sa nevidljivim neprijateljem. A to je zasigurno onaj koji će neprijateljevati prema nama i pokušavati nas odvraćati s pravog puta sve dok je dunjaluka. A to je šejtan. A to je iblis. I njegovi sljedbenici. U vidu ljudi i džina. I Allah subhanahu wa ta'ala to neprijateljstvo šeitano prema nama, vjernicima, spominje u Kur'an i Kerimu na mnogim mjestima. Kako šeitan nastoji vjernika da skrene na stramputicu, da ga odvede, zatim ga ostavi. Više ga se ne tiče. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hashr, كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ إِذْ قَالَ لِلْإِنْسَانِ كَفُرْ فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ إِنِّي بَرِئٌ مِنْكَ. Poput šeitana koji kaže čovjeku: uznevjeruj, nevjeruj. Pa kada čovjek uznevjeruje, kada zanevjeruje Allaha, kaže: ti se mene više ne tičeš. Šeitan ga ostavi, kaže: ti se mene više ne tičeš. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Al-Anfal, kada su se vjernici sukobili sa nevjernicima, pa šeitan je toliko obvladao nevjernicima i doveo ih pred njihovu smrt. U tom i na tom bojnom polju su izgubili glave. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh zayyana lahumu shaytanu a'malahum wa qala la galiba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. I kada im je Allah njihova djela uljepšao i rekao: nema toga koji će vas danas savladati,
Ja sam vaš zaštitnik. Međutim, felemma tera'atil fi'atani nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqa. Međutim, kada su vjernici ugledali nevjernike, kada su nevjernici ugledali vjernike i zaključili šta im se sprema od vjernika, šejtan se povukao i rekao, ja se odričem vas, vi se mene više ne tičete, ja sam vas doveo gdje je trebalo. Vi se mene više ne tičete, ja vidim ono što vi ne vidite. Ja vidim ono što vi ne vidite, ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah žestoko kažnjava. Šejtan nastoji da obvlada čovjekom, kada ga skrene na stramputicu s pravog puta, više ga se on ne tiče, ostavlja ga. Pa dakle, trebamo se mnogo upoznati sa šejtanom i svim njegovim spletkama, djelovanjima na čovjeka, posebno dakle vjernika i vjernicu. Večeras govorimo, kao što ste mogli biti obaviješteni ili pročitati, upoznati se direktno, govorimo dakle o tim nekim šejtanskim djelovanjima. Šejtanskim djelovanjima od strane također njegovih sljedbenika u vidu ljudi. Dakle, govorimo večeras, možda malo bude poduže, ali ko bude imao potrebu, slobodno može da izađe, neka ne traži dozvolu. Govorimo o uroku, govorimo o sihru i govorimo o džinskom napadu, džinskom uticaju. Sve od ovoga troga je potvrđeno Kur'anom i sunnetom. Dakle, bez imalo sumnje, sve ovo postoji. I urok, i sihr, i džinski dodir, džinski napad, ulaženje džina u čovjeka. O tome svemu govori kako Kur'an, tako i vjerodostojan hadis. Pa prije svega urok. Urok. Osnova uroka jeste zavidnost. Osnova uroka, nama je poznato, pogotovo naše majke starije, jeli poznaju, znaju dobro za to. Osnova uroka je zavidnost. Kada čovjek primijeti kod drugoga određene blagodati, teško mu pada to što drugi uživa, a on ne uživa. Ne može nikako da on postigne te blagodati, Allah mu svoje mudrosti nije propisao. Pa ako on ne može da dobije te blagodati, ne želi da iko uživa te blagodati. Pa mu zavidi, nastoji na sve moguće načine da dotični tamo taj drugi izgubi te blagodati, pa poseže urokom, poseže okom, dakle da ga urekne, da izgubi te blagodati, da izgubi taj imetak. Allah subhanahu wa ta'ala urok spominje u Kur'an i Kerim. Kao što kaže u suri Al-Qalam 51. ajetu, kada se obraća svome poslaniku, vjerovjesniku Muhammedu alaihi salatu wasalam. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِيُوا ذِكْرُ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. I skoro da te nevjernici obore svojim pogledima, o Muhammede, skoro da te nevjernici obore svojim pogledima kada čuju Kur'an, iz svojih usta kada čuju Kur'an i govore, ovo je ludak. Zavidni su, znaju dobro, i sve jedan nevjernik zna dobro da je Islam istinita, jedina istinita vjera. Međutim, mnogi muslimani toga nisu svjesni. Zato se kaže i svi kur'anski ajeti u kojima stoji innal ladine keferu. Innal ladine keferu prevodi se oni koji neće da vjeruju. Ne oni koji ne vjeruju, nego oni koji neće da vjeruju. Čovjek samo može da ne želi da vjeruje. Nema toga koji može ostati ravnodušan pred Allahovom riječju i pred Allahovim znakovima u nama i oko nas. Samo ljudi neće iz inata da vjeruju. Pa kaže ovdje Allah subhanahu wa ta'ala, oni koji neće da vjeruju, nevjernici, skoro da te obore svojim pogledima kada čuju kako učiš Kur'an i govore, ovo je ludak i zavisti. Znaju dobro da si ti na istini, o Muhammede. Znaju dobro da si ti na haku. Zar nije poznato, nemamo kada da spominjam, bojim se da neću izaći, je li daleko, da su nevjernici slušali, krili se jedan od drugoga i dolazili kod Kabe da slušaju Muhammeda alejhi salam nekada kasno u noć. Pa bi jedan bio na jednom uglu Kjabe, drugi bio na drugom uglu Kjabe, treći bio na trećem uglu Kjabe. Pa pred Saba odlazili bi i sretali se. Sretnu se. Pa kaže, nećemo više doći. Pa su sutra opet na večer došli. Pa se sretnu pred Saba. Pa treću večer pa se sretnu. Ne mogu, nisu mogli da odale Allahovi subhanahu wa ta'ala riječi. Kaže Ibn Abbas, poznati ashab, kao najbolji komentator Allahove knjige i njegov učenik Mujahid, povodom ovih riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i skoro da te nevjernici svojim pogledima ne obore, kažu, to jest oni žele da te ureknu svojim očima. Oni žele, o Muhammede, da te ureknu svojim očima, zavideti iz mržnje prema tebi. Ibn Kathir, također jedan od poznatih komentatora Kur'ana, kaže, ovaj ajet je jasan dokaz da urok postoji i da je djelovanje, dejstvo uroka itekako jako. Itekako jako. Skoro da te obore. Skoro da te obore svojim pogledima.
O čemu također govore brojni hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa tako u hadisu Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, urok uvodi čovjeka u kabur. Urok uvodi čovjeka u kabur. Dakle, toliko može biti jak da čovjeka dovede pred smrt. Uvod uvodi čovjeka u kabur, a devu, životinju, uvodi u lonac. Mora se zaklati. Nema ništa od nje. Nema nikakve koristi. Ko urekne životinju tu, mora se zaklati. Od Ebu Zera, radijallahu ta'ala, prenosi se da je rekao Allahov poslanik, alihi salacom, urok se toliko može vezati za čovjeka, toliko da obvlada njime, stoji u hadisu, razumna čovjeka, koji je pri sebi, nije poludio, nije ludak. Urok može toliko pogoditi čovjeka da ga odvede na uzvišicu, na brdo i onda da ga ostavi. Kaže se u komentaru ovog hadisa, toliko može urok djelovati na čovjeka da ga odvede na brdo i da se čovjek od uroka baci iz brda, da se ubije. Da se ubije. Stoji dalje u hadisu Džabira radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, najviše ljudi iz moga naroda nakon Allahove odredbe umire od uroka. Najviše ljudi iz moga ummeta nakon Allahove odredbe umire od uroka. Od Džabira se također prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao Esmi, kćerki Umejsa, šta je to pa vidim dječicu svoga brata, svoga prijatelja slabašnom. Jel imaju potrebu, jesu siromašni, nemaju šta da jedu, da im pomognemo, pa kaže Esma ne, već ih urok brzo pogađa. Djeca su urokljiva, kogod ih pogleda ili ukoliko se puste napolje sa drugim ljudima, bivaju urečeni. Pa i kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, uči im rukju, uči im određene kuranske ajete, dove, uči im. Pa je odbila, nije htjela, pa kažu, uči im, u tome izlaz. Od Aisha radijallahu ta'ala anha se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam naređivao da se uči rukja protiv uroka. I također u hadisu Ibn Abbasa stoji da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, urok je istina koja priziva propast. Ukoliko se čovjek ne bude liječio od nje, čovjek može propasti zbog uroka. Dakle, urok je istina. Allah je to potvrdio Kur'anom. Brojni hadisi, riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam potvrđuju, urok je istina, urok postoji i njegovo dejstvo je itekako jeli veliko. I u to vjeruju i potvrđuju svi islamski učenjaci. Svi islamski učenjaci ehli sunnetskog usmjerenja, jeli, dok je jedna skupina novotara odbila ove hadise i kažu da urok ne postoji, ali istina da postoji. Istina je da postoji urok i istina je kao što se može ureći okom, kao što određene osobe uriču okom, isto tako može se ureći opisom, detaljnim opisom. Da detaljno opisuje osobu i da je na takav način urekne, ukoliko dakle bude postojala ova zavidnost. Zavidnost, oko ili detaljan opis utiču na čovjeka. Kao što kaže Al-Kastelani, veliki islamski učenjak koji ima komentar na Buharin Sahih, kada urokljivac gleda nešto sa divljenjem, sa zavišću, onda zlo pogađa čovjeka. Ukoliko to Allah normalno dozvoli. Kao što dakle postoji urok okom, urok opisom, trebamo znati da postoji urok ljudskim okom i urok džinskim okom. Dakle, džini postoje, također. Šeitan i džini postoje. I u to nam je obaveza da vjerujemo. Kao što čovjek može čovjeka ureći okom, ili ste čuli detaljnim opisom, isto tako džini koji postoje. Mi njih ne vidimo, oni nas vide. Mogu nas ureći. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri, Al-Araf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. On, šeitan, vas vidi. On i njegovi sljedbenici, odakle vi njih ne vidite. Vi njih ne vidite, on vas vidi. Pa nas i oni mogu ureći. Zato je na mlađim osobama, pogotovo ženskim osobama, da što manje provode vremena pred ogledalom. Kamo sreće je da toliko vremena provode u zikru i učenju Allahove knjige. Dakle, ako ih niko ne vidi od muškaraca, kako se uljepšavaju pred ogledalom, neka znaju da ih vide džini, da ih vide jeli šeitani, da ih i oni mogu ureći. Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, potvrđuje i urok, jeli, džinskim okom, kao što ste čuli sure Al-Araf. Također Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže zastor između džinskog pogleda i vaših stidnih mjesta u nužniku, u kupatilu, u WC-u, jeste da kažete bismillah prije nego li uđete u nužnik. Ono što će biti zastor,
od džinskog oka. U takvim mjestima, na takvim mjestima obitavaju džini. U nužnicima. To je, dakle, gdje su nečista mjesta ili gdje se vrši nužda, to je stanište džina. Pa zastor između njihovog oka i vašeg stidnog mjesta jeste da kažete bismillah prije negoli uđete u nužnik. Od Umu Seleme, radijallahu ta'ala, koja je bila supruga Allahovog poslanika, alihi salatu veselam, prenosi se da kada je Allahov poslanik, alihi salatu veselam, jedne prilike ušao kod nje, došao u kući, vratio se kući, zatekao je njenu sluškinju koja je pomagala u kućnim poslovima, kućanskim poslovima, tamnog lica, crnog lica i ružnog izgleda, ružnog pogleda. Pa je rekao učiteljoj rukju, pogodio je pogled. Nju je pogodio pogled. Pa stoji u komentaru, nju je pogodio džinski pogled. Pogodilo je džinsko oko. Kao što kaže Imam Hatabi, džinsko oko bolje pogađa od metka. Džinsko oko bolje pogađa od koplja. Dakle, džini zasigurno mogu ureći čovjeka. Pa ukoliko se primijeti da čovjeku nije dobro, jel da ga je neko urekao, onda dakle on mora da se liječi. I znajmo dobro, htjeli prihvatiti ili ne, kasnije ćemo prihvatiti. Prije ili kasnije ćemo prihvatiti. Najveći dio bolesti danas prouzrokovani ili urokom, ili sihrom, ili džinskim napadom uticanja. Ovo o čemu govorimo. Najveći dio bolesti. Oni ljudi u nekadašnjoj kreki, sad je prebačena na drugo mjesto. Jedne prilike muftija i imami kada su posjetili između ostalog, dakle i to su ljudi, treba ih obilaziti kao i svake druge bolesnike, treba obilaziti. Kada su ih posjetili, muftiju je jedan uzeo za rukav i rekao mu, ti dobro znaš zbog čega smo mi ovdje. Ti dobro znaš da mi nismo poludili, da mi nismo ludi. Najveći dio bolesti danas je uzrokovan upravo ovome. Ili urokom, ili sihrom, ili ulaskom džina u čovjeka. Koji prouzrokuje? Pitajte one koji se bave liječenjem. Da najveći broj slučajeva raka izazvan je od strane džina. Najveći broj, dakle oni koji su obolili od raka, džin je taj koji je, šeitan je taj koji je prouzrokovao. Koji je prouzrokovao rak. Zato, dakle, treba odmah na vrijeme što je god moguće, jeli prije liječiti se. Pa, ukoliko se pretpostavi da je osoba obolila od uroka, da je pogodilo oko ili, dakle, urekao je neko, ta osoba se liječi ili, dakle, učenjem određenih kuranskih ajeta, o čemu će biti govora na kraju, ili ako se pretpostavlja da je određena osoba, zna se, pretpostavlja se, cilja se na osobu da je ona urekla dotičnog, bolesnog, onda se traži od te osobe da se okupa ili da se abdesti. I sva voda, dakle, prilikom njenog abdesta, kada se abdesti, treba da se sakupi. Kako je došlo u hadisu? Ebu Umame, Ibnu Sehla, Ibnu Huneifa, da je Amir ibn Rabija, dakle nisu bitna imena. Amir ibn Rabija je prošao pored njegovog babe. Ovu priču prenosi sin. Šta se desilo s njegovim babom, Sehlom? Koji se kupao do pasa otkriven. Napolju se kupao. Posipao se vodom. Bio je zastrt od pojasa prema dole, dok gore od pojasa prema gore nije bio zastrt. Kupao se napolju, na obli. Pa je jednom prošao putem po imenu Amir ibn Rabija i vidio ga kako se kupa. I kaže, tako mi Allaha do danas nisam vidio ljepše kože. Nisam vidio tako lijepe kože do dan danas. Nisam vidio tako lijepe kože. Čim je izgovorio ove riječi, Sehl je upao u nesvijest. Odmah strovalio se. Pa su ga uzeli i odnijeli Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I kažu, Allahov poslaniče, možeš li mu kako pomoći? Da li bi htio da ga liječiš? Da li bi htio da ga liječiš? Sehl ne diže glavu. Ne daje nikakve znakove. Ne diže glavu. Pa kaže, sumnjate li na nekoga? Sumnjate li u nekoga? Pa kažu, sumnjamo u Amira ibn Rabiju. On je prošao i rekao, čuli smo da je rekao, Sehl. Kada je on prošao, Sehl je pao u nesvijest. Kaže, dovedite mi Amira. Pa je došao Amir i Allahov poslanik alejhi salatu žestoko ga ukorio. I kaže, zašto da jedan od vas ubija svoga brata? Zašto, ako si primijetio nešto lijepo na njemu ili kod njega, zašto nisi molio Allaha da mu poveća bereket u tome? Zašto nisi tražio bereketa za njega? Zato se sada abdesti. Okupaj se radi njega. Pa je Sehl donešena Amiru, donešena velika posuda s vodom. Velika, jer je potrebno tu vodu sakupiti, da se ne prosipa. Donešena velika posuda sa vodom, pa je Amir
oprao svoje ruke, oprao svoje lice, oprao svoje, jel, prvo šake pa lice, zatim ruke do iza laktova, zatim je oprao svoje noge, stopala, koljena, jel, nadolje, zatim na kraju oprao ispod, dakle, donjeg ogrtača svoje tijelo. I sva ta voda je sakupljena u toj posudi. Zatim je po sehlu prosuta ta voda. Od ozgu od glave prema dole i sehl je ustao. Kaže njegov sin Ebu Umama, otišao je kao da mu se ništa nije desilo. Otišao je sa onima koji su ga donijeli. Nije davao nikakve znakove. Nije dizao glavu, nije mogao ništa progovoriti. Ustao je kao da mu se ništa nije desilo i otišao. Dakle, na ovakav način, ukoliko se sumnja u nekoga, pretpostavlja se da je neko urekao našeg bolesnika, traži se od njega, donese mu se velika posuda ili, ne znam, u kupatilu u banji, jeli, da se začepi dole odvod, pa da se u kupatilu, jeli, abdesti. Da, jeli, ako iz posude se abdesti, onda treba, dakle, da svoje šake prvo opere, zatim da izapere svoje usta i tu vodu iz usta ponovo da vrati u posudu sa vodom, zatim da opere svoje lice, zatim da opere svoje ruke, jeli, desnu pa lijevu, zatim desni lakat pa lijevi lakat, zatim desno koljeno pa lijevo koljeno, zatim desno stopalo pa lijevo stopalo. Na kraju kad sve završi, onda bi trebao, jeli, ispod hlača ili ispod ogrtača skroz, jeli, da se opere. I da se ta voda skupi i da se onda pospe po bolesniku. Uz Allahovu dozvolu, jeli, bit će izličen. Ukoliko ne znamo, ne sumnjamo ni u koga, ne pretpostavljamo, nismo bili tu, onda se takav bolesnik od uroka liječi učenjem određenih kuranskih ajeta koje ćemo, jeli, o čemu ćemo govoriti na kraju. Svakako da je najbolje da čovjek se trudi da ne bude doveden u ovu situaciju. Allah koga iskuša, iskuša. Ono što Allah odredi, od toga ne možemo pobjeći. Ono što nas zadesi, nije nas moglo mimoići, ma za čim da posegnemo. I ono što nas je mimoišlo, nije nas moglo nikako pogoditi. U to trebamo vjerovati. Ali čovjek treba se čuvati. Čovjek se treba štititi. I zasigurno, potvrđeno je, pitajte one koji se bave liječenjem Kur'anom, onaj koji se pridržavao zaštita, koji se štitio, čuvao, prije nego li ga je pogodio, ne znam, urok, sihr, koji je ustrajavao u tim zaštitama, lakše se posle liječi. Brže biva izliječen od uroka, od sihra, od džinskog napada. Dočim onaj koji se nije pridržavao tih zaštita. Dugo sihr ostao u njemu. Teško je s takve osobe odagnati ovu bolest. A u tih zaštita jeste učenje Kur'ana. Jeste učenje Kur'ana. I mi bismo trebali da se podučimo Allahove knjizi, Kur'an i Kerimu. Da se podučimo. Sramota je i žalosno je da doživimo pozne godine da ne znamo učiti Kur'an. Arapsko pismo ima 28 harfova. Nema velikog, nema malog slova. Nema pisanog, nema štampanog. 28 harfova. Najveći pokazatelj da volimo Allaha jeste da Allaha spominjemo njegovim riječima, Kur'an i Kerima. Vi znate, imate kćeri, imate sinove, imate muževe, imate žene, volite ih, sigurno. Najbolji pokazatelj da ih volite jeste da ih često spominjete. Kada se odvojite, odete negdje, ne znam, u inostranstvo, odete na rad, odvojite se, sad su bili na hadžu, hadžije, kćeri, sinovi, žive u nekim drugim državama, ne možete, morate često da se čujete s njima. Pošalju vam poruku, pošalju vam pismo, često čitate to pismo, prisjećate se njih, to je ljubav. Kakva onda ljubav treba bude prema Allahu subhanahu wa ta'ala? Ne znamo učiti njegov govor. Ne znamo učiti njegov govor. A ovdje, da bismo se zaštitili od uroka, od sihra, od džinskog ulaza u nas, jeste da učimo Kur'an, da mi učimo Kur'an. Da mi učimo Kur'an. Ne da pustimo u kući učenje Kur'ana, Jasin pustimo tamo na kaseti ili neko drugo suru. To ama baš ništa ne koristi. To ama baš ništa ne koristi. Slušanje Kur'ana samo onako, da se pusti Kur'an u kući, to ništa ne koristi. Traži se od nas, poznato u ovom hadisu, da bi trebalo u svakoj kući svaka tri dana da se prouči sura Al-Bekara. Time se kuća čisti i čuva od šeitana, od ulaska šeitana u kuću. Svaka tri dana trebalo bi proučiti suru Al-Bekare. Ne pustiti na CD-u, na računaru, ne znam, na televizoru da uči sura Al-Bekare. Ne, već treba svojim. Jer je došlo prejasno u hadisi Kuciju da je rekao Allah Jalla Vala, ja sam u svoga roba kada me spomene pokrećući svoje usne.
pokrećući svoje usne. Ja sam u svoga roba. Ja sam u svoga roba sa svojom zaštitom, sa svojom pomoći. Kada me spomene, pokrećući svoje usne. Naprotiv, islamski učenjaci smatraju ismijavanjem sa Kur'anom da pustimo Kur'an, da Kur'an uči u našoj kući, a da mi uopće ne slušamo Kur'an. Ne posvećujemo pažnju, ne znam. Žena se tamo nalazi u kuhinji, guli, krompir priprema, razvija, pitu, pusti tamo učenje Kur'ana, uopšte ne prati šta se uči. To je ismijavanje sa Kur'anom. Muškarac vozi auto, pusti Kur'an u autu, uči, on razmišlja tamo o nekoj desetoj stvari. Uopće ne posvećuje pažnju Kur'anu koji se uči. To je ismijavanje sa Kur'anom. Pustiti Kur'an da se uči u kući može ako ćemo mu posvetiti pažnju. Može ako ćemo pustiti one kur'anske sure koje znamo pa hoćemo da ponavljamo. I to dakle da obratimo opet pažnju. Ili one kur'anske sure koje hoćemo da naučimo pa ih slušamo da bi nam bilo kasnije lakše naučiti te sure. A pustiti onako da uči i mislimo da će nas to zaštiti, to ama baš neće zaštiti. To nimalo ne koristi. I također poznato je, jeli, možda ovi mlađi to bolje znaju, na CD-u ima snimljena rukja za liječenje. To ama baš nimalo ne može pomoći. Na takav čovjek način se ne može izliječiti. Potreban je nijed za liječenje, pa je potrebno otići osobi koja ima nijed da nas liječi, da nam uči određene kur'anske ajete s nijetom da budemo izliječeni. A onako da se pusti na CD-u, na računaru i ostalom, to vam baš nimalo ne koristi. Dakle, jedna od zaštita da nas ne bi pogodio urok, da nas ne bi pogodio sihr i ostalo, jeste da učimo Kur'an. I Kur'an je lijek, kao što Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u Kur'anu jeli spominje da je on lijek. Kul huve lilladine amenu hudem vašifa. Reci o Muhammede, on, Kur'an je vjernicima uputa i lijek. I mnogi slični ajeti došli su u ovom kontekstu. Kur'an je lijek. Zatim učenje zikrova, naročito jutarnjeg i večernjeg zikra. Ima, dakle, došlo je u našoj lijepoj vjeri šta treba proučiti ujutro da bi mu to bilo zaštita dok ne omrkne. I šta treba proučiti navečer prije negoli omrkne, da bi mu to bila zaštita dok ne osvani. To je došlo u našoj lijepoj vjeru u islamu. U hadisima Allahovog poslanika alihi salatu sam imaju određeni zikrovi, određene dove koje se uče ujutro, nakon što se klanja sabah dok sunce ne izađe i naveče, odnosno nakon što se klanja ikindija dok ne nastupi akšan. Da bi nam bila zaštita cijelog dana. I to dakle treba učiti sa ubjeđenjem. Ako neko želi, ja ne znam kada će opet biti ovdje tribina, ali mogu pripremiti pa ostaviti ovdje ko će biti predavač, ja ne znam, ko dođe od vas može na papiru dakle da dobije te zikrove i dove koji se uči. Dakle, učenje jutarnjeg i večernjeg zikra. Pa neki od tih zikrova, evo, da ne biste čekali taj trenutak, učenje kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas. Dakle, da se uče ove sure. Kao što stoji u hadisu, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam Ukbetu radijallahu ta'ala rekao: hoćeš li da te obavijestimo najboljim surama koje su ikada učene? To su kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas. Niko se nije učio ovakve sure i niko se nije uticao Allahu subhanahu wa ta'ala od zla sa sličnim surama. Također došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, ko kaže kada osvane la ilaha illa Allahu vahdehu la sharika leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to će biti, imat će nagradu kao da je oslobodio jednog groba zarobljenog. Obrisat će mu se 10 grijeha, podignut će mu se 10 stepeni i to će mu biti zaštita sve dok ne omrkne. Tako, za stotinu puta je veća nagrada. Ovo je dakle nagrada samo za jedan put. Zatim je došlo u hadisu Osmana, koji god čovjek kada osvane i omrkne kaže bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, ništa mu neće nauditi. Ko kaže ove riječi, ako ne zna na arapskom, može na bosanskom: u ime Allaha, onoga sa čijim imenom ništa ni na nebesima ni na zemlji ne može nauditi. U ime Allaha, onoga sa čijim imenom ništa ni na nebesima ni na zemlji ne može nauditi, ništa mu neće nauditi. Međutim, podvlačim sa 10 crta, što god učimo od Kur'ana, što god učimo od ovih zikrova i dova, u to moramo biti ubijeđeni. I moramo biti svjesni toga kada učimo. Ne razmišljati tamo o nekoj desetoj stvari, već o onome što učimo, kako bismo trebali i u namazu. Jer Allah, kako je došlo u hadisu, ne prima dovu koja se prouči iz nemarnog srca. Čovjek razmišlja o nečem tamo desetom, a formalno učio je li te zikrove i dove, samo ih onako uči. Od toga nema koristi.
Zato čovjek ono što uči, o tome mora da razmišlja, to mora da prati srcem. Također, jedna od tih dova jeste i e'udu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq. Ja se utječem Allahu sa njegovim potpunim riječima od zla svega stvorenog ili od zla svakog stvorenja. Ko prouči ove riječi na veče, ništa mu na veče neće nauditi. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da jedan od ashaba, jedan čovjek je došao Allahom poslaniku alihi salatu wasalam i rekao: Allahu poslaniče, sinoć me ujeo akrep, sinoć me ujela zmija, pa kaže da si rekao a'udhu bi kelimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ne bi ti se to desilo. I naći ćemo u biografijama mnogih velikih islamskih učenjaka da su konstantno ustrajavali učenje ove dove, pa jedno večer kada je nisu proučili, desilo im se zlo, pogodilo ih je zlo. Dakle, ovo su neke od tih dova koje se uče ujutro i navečer. Također, ustrajavanje u učenju zikra pred spavanje. Kada hoćemo da spavamo, kada legnemo, imaju dakle određene sure ili ajeti koji se uče. A to je najčešće ajetul kursi. Ajetul kursi. Njega dakle treba učiti. Ajetul kursi je zaštita. Također, zadnja dva ajeta sure el-Bekare. Amen ar-Rasul, jel, kako je kod nas poznato. Amen ar-Rasul, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Jeli, amen ar-Rasul. Jeli, zadnja dva ajeta iz sure el-Bekare ili ajetul kursi. Spominje se u hadisu da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam Ebu Hureyru postavio za čuvara u magacinu gdje se čuvao zekat i sadekatul fitr. Zekat, sadekatul fitr, što je skupljano, čuvalo se. Čuvao prije dijeljenja Ebu Hureyre. Pa je jedno večer došao lopov, ušao, ušunjao se i htio da nešto ukrade. Ebu Hureyre ga ufati. I kaže: vodim te Allahom poslaniku alihi salatu. Kaže: nemoj, siroma, miskin, ja, moja poroca, nemam što jest. Pa se Ebu Hureyre sažali i pusti ga. Sutradan ujutro pita ga Allahov poslanik alihi salatu: šta ti je uradio sinoć tvoj saputnik, tvoj prijatelj, šta ti je uradio? Kaže: tako je tako. Kaže: slagao te, vratit će se opet, doći opet. Kaže Ebu Hureyre: znao sam da će doći. Jer je poslanik alejhi selam rekao da će doći. Pa je došao drugu večer. Isto se izvukao. Kaže: siroma, miskin, pusti ga. Treću večer kada ga ufatio, kaže: ja te više ne puštam. Vodim te Allahom poslaniku alejhi selam. Kaže: nemoj. Jer znaš ko je i šta je Allahov poslanik alejhi selam. Nemoj. Podučit ću te nečem korisnom, koristit će ti sigurno. A ashabi su bili najgorljiviji kada je riječ o učenju vjere islama i pridržavanju za vjeru. Za vjeru islam. Pa kaže: hajde, poduči me. Kaže: nemoj nikada kada legneš da ne proučiš ajetul kursi. Ukoliko kada legneš proučiš ajetul kursi, imat ćeš od Allaha subhanahu wa ta'ala hafiza, čuvara pored sebe. Sve dok ne osvaneš i ništa ti neće nauditi sve dok ne osvaneš. Nemoj nikada kada legneš da ne proučiš ajetul kursi. Ukoliko proučiš ajetul kursi, imat ćeš od Allaha čuvara i ništa ti neće niko ti ništa neće nauditi sve dok ne osvaniš. Pa je sutradan ujutro Ebu Hurere obavijestio Allahov poslanika alihi salacom u tome, u tim riječima, kaže: istinu je rekao. Sadaqake vahuve kezub. Istinu je rekao, iako mnogo laže, to je bio šeitan. To je bio šeitan u ljudskom liku. Ali ti je istinu rekao. I dakle, ovo je poslanik alihi salacom potvrdio. I uz ovoga išaret nama da od svakog treba primati istinu. I od svakog treba primati dobronamjeran savjet, makako on izgledao, makako se on zvao, makar on bio i druge vjere, ukoliko nas na dobro posavjetuje, ukoliko kaže nam istinu, obaveza nam je to prihvatiti radi istine, ne radi njega. Pa dakle, od propisanih zikrova pred spavanje jeste učenje ajetul kursije. Zatim isto tako mi kada vidimo neko dobro, neke blagodati, jeli, i metak kod drugih ogroman, ljepotu i slično, trebamo doviti Allahu da im poveća te blagodati, a ne dakle zaviditi. Moliti Allaha da dadne i nama, ako nam je to potrebno, ali ni u kom slučaju zaviditi čovjeku na tim blagodatima. Pa je došlo, je li u suri El-Kehf, poznat slučaj, je li dvojice prijatelja, jedan je imao ogroman imetak, imao bašte, imao palmovnike, pa kada bi ulazio, divio se. Čovjek isto može sam sebe ureknuti. Može ureknuti svoj imetak, svoju djecu, svoje auto i ostalo, svoju ženu, slično. Svima nama se preporučuje kada budemo zadivljeni nečim da tražimo od Allaha bereketa. Pa ovaj kada je ušao sav zadivljen tim svojim palmovnicima, baštama, drugi ga je posavjetovao i rekao: zašto nisi kada si ušao rekao maša Allah, la kuvete illa billah, maša Allah. Jel, doista nema snage, osim nema pomoći, nema snage, nema izlaza osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala.
Jel? I svakako, mada ovo jel, više važi za bolja vremena. Osoba koja je urokljivac, njene znaju, u ranije vrijeme bilo je osoba koje koga god pogledaju, taj mora da otplaće, pogotovo djece. Najveće dijete cijelu noć ne spava. Dođe kona, samo što uđe, malo zaviri u krevetac, to dijete plače cijelu večer. Takve osobe ne bi trebale da se miješaju sa drugim ljudima. Dakle, u šerijatskoj državi takvim osobama se sve obezbjeđuje. Što god im je potrebno za života, ali im se ne dopušta da izlaze i da se miješaju s ljudima. Pa ukoliko se zna za neku osobu da je urokljiva, od nje treba, dakle, sklanjati se. Ne treba, dakle, dolaziti u kontakt s njom. Dakle, urok postoji. O njemu govori Kur'an, govori hadis, govore islamski učenjaci, svi potvrđuju to. Ko bude urečen, liječi se ili učenjem određenih kur'anskih ajeta dova, štiti se svakako prije nego li ga pogodi, ali ako ga pogodi, na ovakav način se liječi, ili ako se zna koga je urekao, onda se jeli, liječi kupanjem, tako što se ona osoba koja ga je urekla okupati i ta voda se posuti po njemu. Sihr. Što se tiče sihra, pod sihrom se podrazumijeva, jeli, naziva sve ono što je nejasno, sve ono što je lukavo, zato je poznato, jeli, i sehur, se kaže sehur, zato što je skriven u noći. Zato što je skriven u noći, nije vidljiv. I također sihr se pravi na tajanstven način, na skriven način, kako kažu islamski učenjaci, bez direktnog kontakta sa onom opsihrenom osobom. Kada sihrbaz pravi sihr, odlaze ljudi, napravi mi tom i tom sihr. Nema nikakvog kontakta s tim. Nema nikakvog kontakta. Dakle, čini to na lukav, tajanstven, skriven način. Dakle, sihr također postoji. Ko bude proučavao Kur'an, izučavao Kur'an i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu veselam i našu stvarnost i te bolesnike koji su obolili od sihra, primijetit će dakle da postoji devet vrsta sihra. Postoji sihr razdvajanja, o čemu govori se u suri Al-Bekare. Sihr razdvajanja, sihr spajanja, sihr priviđanja, sihr ludila, sihr usamljenosti, potištenosti, povlačenja u sebe, ljenosti, neaktivnosti. Zatim sihr došaptavanja vesvesa, sihr bolesti, sihr krvarenja, to je dakle kod žena ono što se dešava, poznato je li malo učenim, je li kao istihaza. Istihaza je sihr. Istihaza je sihr. I također ono što se može je li pronaći jeste sihr odgađanja braka. Sve jedan od ovih sihrova ima svoje simptome. Kada ih čujemo, zaključit ćemo da ima takvih osoba koje su oboljele od ovog sihra. Sihr razdvajanja, kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Al-Bekare 102. ajetu, dijelu وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. I oni su se podučavali, ljudi su se podučavali od njih dvojice kako da razdvoje muža od žene. Podučavali se sihru kako da razdvoji muža od žene. Ovaj sihr, dakle, kada prave, da bi razdvojili muža od žene, također prave, da bi razdvojili sina od majke, da bi razdvojili, ne znam, ćerku od majke, da bi razdvojili poslovne partnere i, dakle, sihr razdvajanja. I taj sihr, da ne bi mnogo dužio, dakle, postoji dokaz iz hadisa također, jeli, možda je vrijedno da spomenem hadis. Iblis, dakle, postavlja, kaže Allahov poslanik alejhi selam, Iblis postavlja svoj prijesto na vodi. Zatim šalje svoje sljedbenike, svoju konjicu, da napadaju ovoga, napadaju ovoga, napadaju ovoga. Pa dođe jedan, vrati se, kaže, uradio sam to i to. Napravio sam tu i tu fitnu, tu i tu smutnju, kaže, ništa nisi uradio. Drugi dođe, uradio sam to i to, kaže, ništa nisi uradio. Dok ne dođe, jedan i kaže, nisam ostavio čovjeka, sve dok ga nisam odvojio od njegove žene. Kaže, ente, ti si uradio. Dobro. Kaže, zatim ga postavi pored sebe. Ti si uradio. Dakle, zasigurno razdvajanje muža od žene, sina od majke i ostalo postoji. I to čine sihirbazi. Neki od pokazatelja, dakle, nagla, iznenadna promjena stanja, od ljubavi ka mržnji. Dojuče je volio svoju ženu, danas je ne može smisliti. Dojuče je volio svoju majku, majka volila svoga sina, od danas ne može da smisli. Zatim, uveličavanje razloga između muža i žene, makar oni bili sitni, ali to se uveličava kao da ti je, ne znam ti šta. Zatim izmjena muževog izgleda u očima žene. Žena ga vidi skroz drugačijeg, izobličenog izgleda, izobličenog lica. I muž ženu na drugoj strani. Također, onaj koji je opsihren, ne znam, muž ili, dakle, spomenuo sam ko sve može biti,
jeli, prezire dijelo druge strane. Svako dijelo, što god uradi ta druga strana, on to prezire. On odbaci, ne može da smisli. Ne može da smisli tu osobu i sve ono što ona uradi. Kako se liječi ovaj sihr? Liječi se učenjem određenih kuranskih hajta. Zatim sihr ljubavi, da bi se dakle spojile određene osobe. Djevojka sa mladićem, mladić sa djevojkom ili jeli, određeni poslovni partneri da bi došao do imetka ili. Dakle, primjera je mnogo. Primjera je mnogo. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže doista, jeli, spominje određene stvari i na kraju kaže tivale je od širka. A tivale jeste dakle spajanje, činjenje sihra da bi se određene osobe spojile. Pokazatelji ovog sihra, dakle simptomi, znakovi da postoji pri osobi taj sihr, jeste obuzimanje strasnom ljubavlju. Do juče ništa nije osjećao prema toj osobi, ali jedan put je voli, ne može trenutka da provede bez nje. Prevelika žudnja za spolnim odnosom, prevelika žudnja za viđenjem dotične osobe. Jeli? Zatim, sihr priviđanja. O njemu također govori Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu. Najčešće u kazivanju o Musavu alihi salatu wasalam. Kada su oni sihrbazi došli, da bi se vidjelo ko je na istini, da li Faraon ili Musa alihi salatu wasalam, kao se sihrbazi svi sakupili i bacili svoje štapove i bacili svoje konopce, pa se učinilo ljudima veliko brdo zmija. Priviđalo im se da je to veliko brdo zmija koje se kreće. Dakle, mnogi kuranski ajeti govore o tome. Pa pokazatelji tog sihra jeste da čovjek ono što je u stvarnosti postojano, što miruje, vidi da se to kreće, da se to pomjera. Ne znam, vozi auto putem, a sve, dakle, put hoće da mu se stjesni, jeli? Hoće da na njega, jeli, da se provali put i slično. Zatim stvarnosti se mijenjaju, pa ono što je, ne znam, veliko on vidi malim, čovjeka visokog vidi, jeli, niskim, malim, potpuno malim, jeli, malog vidi velikim i slično. Kako se poništava ovaj sihr? Najčešće, dakle, sihr priviđanja poništava se učenjem ajetul kursije, učenjem ezana, učenjem bismile, a ponajbolje bi bilo da čovjek ustrajava u abdestu, da čovjek ustrajava u abdestu. Zatim sihr ludila, da čovjek može da poludi, uglavnom poludi od sihra. Onaj ko se ne bude liječio na vrijeme, sihr ga može dovesti do ludila. Spominje se u hadisu Haridž ibn Abi Salta od njegovog amidže da je došao i primio islam kod Allahovog poslanika alejhi salam. Zatim rekao, vrati me mome narodu da ga pozivam. Da pozivam svoj narod u islam. Pa je vraćajući se do svoga naroda prošao pored drugih ljudi čiji jedan sugrađanin, jedan jeli, njihov komšija bio razapet u lance. Svezali su ga lancima. Nisu ga mogli nikako obuzdati do na taj način, da ga svežu u lance. Pa su ga upitali, kada su saznali odakle se vraća se od poslanika, alejhi salam, kaže, čuli smo da je njemu došla vijest, da mu dolazi objava, ima li šta kod njega za ovog našeg? Ima li šta kod njega? Jeste li čuli, znate li šta, da mu se šta prouči? Pa je ovaj Amidža od Haridže, je li proučio Fatihatul Kitab, proučio Fatihu. I čovjek je došao u sebi. Pa je obavijestio ovaj ashab Allahovog poslanika alihi salatu aslam i rekao, proučio sam mu to i to i dali su mu, jeli, na kraju su mu i dali nešto, jeli, ovaca. Spominje se stotinu ovaca, pa je Allahov poslanika alihi salatu aslam, jeli, potvrdio to. Dakle, sihr ludila postoji. Pokazatelj, dakle, ovog sihra jeste rastrešenost. Jedan od pokazatelja jeste rastrešenost. Velika zaborav. Stalna zaborav. Čovjek stalno zaboravlja, mnogo zaboravlja. Nerazumljiv govor. Nemogućnost da ostane na jednom mjestu duže vrijeme. Gdje god dođe, malo boravi, samo što sjedne 5-10 minuta, mora da se vrati, da ide nazad. Neustrajnost, ni u jednom poslu ne može da ustraje. Što god počne da radi, ostavi. Ništa mu ne ide, od ruke. Nevođenje računa o svom spoljašnjem izgledu i ponekada, dakle, toliko mu se dešava tom bolesniku da ode, da hoda, ne zna ni on kuda. Po zabačenim mjestima, napuštenim mjestima, toliko ga, dakle, sihr ovaj odvodi. Zatim sihr usamljenosti, potištenosti, povlačenja u sebe, ljenosti, nerada, neaktivnosti, pospanosti, dremljivosti. Dakle, takva osoba voli da se osamljuje, voli samoću, izbjegava druge ljude, prezire sastanak, jeli, s njima, jeli, stalno šuti. Zatim sihr došaptavanja, stalno misli da mu neko nešto govori. Čovjek hodi, nema nikoga pored sebe, samo se okreće, kao da mu neko nešto govori. Okrene se, nema nigdje nikoga. U noći nekoga doziva. Dakle, ima strašne snove u noći.
jeli u snu vidi da ga neko također doziva. Ima velike nedoumice, velike sumnje u svoje prijatelje. U snu vidi kako pada sa velikih visina, kako ga progone, jeli, životinje i slično. Sihr bolesti, jeli, da osjeća stalni bol u nekom od dijelova tijela, da mu se grči, smežurava, jeli, koža, pa da mu se paralizuju određeni dijelovi tijela. Ovo može čovjek da oboli od ovoga i dakle i normalnom bolešću, ali ukoliko prilikom učenja Kur'ana ti dijelovi tijela počnu se pomjerati, ako je taj sihr bolesti, ne znam, napravljen na nogu, pogodio je nogu ili ruku, pa prilikom učenja Kur'ana to se počne pomjerati, onda je dakle ta bol prouzrokovana sihrom, a ne dakle jeli, ovom bolešću koja pogađa jeli, na dunjalku. Sihr krvarenja, dakle ono što se dešava kod žena, što se u stručnoj literaturi, šerijatskoj literaturi naziva istihaza, to je dakle također od sihra. To je također od džinskog jeli, djelovanja. Kao što su dolazile ashabike i žalile se Allahom poslaniku alihi salatu islam na često isticanje krvi. Nisu znale da li da klanjaju ili da ne klanjaju, da li da poste ili da ne poste, pa bi kada bi govorile kakva je krv, opisivala je krv, ne znam, izgled, miris, poslanik alihi salacom bi govorio to nije menstruacija, jer je ženi u menstruaciji, dok ima menstruaciju, zabranjeno je li da klanja, zabranjeno da posti, pa bi govorio to nije menstruacija, već je to istihaza, to je dakle poticaj od šeitana. To je dakle od šeitana. To je isticanje krvi od šeitana. Pa dakle ono što je uobičajeno menstruacija, koliko traje kod žena mjesečni ciklus, sve ono što ističe više, a dakle boja nije, niti je miris, je li poput te krvi, to je dakle istihaza i to se najčešće dešava kod šeitana. I također, sihr za postavljanja braka, jeli mladići, djevojke, prolaze godine, niti se udaje, niti se ženi, kogod dođe da je prosi, ne odgovara, jednog, drugog, petog, desetog odbija, koji god se pojavi, izgled mu je ružan, ne prihvata ga, vazda nešto dakle odbija. Zatim od pokazatelja kažu kod tih osoba da se osjeća bol u donjem dijelu, jeli kičme, također rastrešenost u mislima, nemiran san, nemiran san i slično. Dakle, uglavnom ovo su te osnovne vrste, osnovni oblici sihra koji postoje. Budemo li proučavali Kur'an i hadis, naćemo ove jeli, vrste sihra, iz njih proizilaze mnogi drugi. I također ono što pogađa čovjeka od strane šeitana jeste direktan, dakle, ulazak džina u čovjeka. Direktan ulazak džina u čovjeka, dakle, toliko da uđe u njega i onda ga izbezumi, vlada njegovim tijelom, jeli čovjek se ponaša nekontrolisano. Allah dželle vala, također ovaj dodir, ovaj uticaj džina spominje i šejtana, jeli spominje u suri Al-Baqare kada kaže: "Alladine yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Onaj koji bude konzumirao kamatu, nakon što se upozna sa zabranjenosti kamate i kamatni kredita, koji bude konzumirao kamatu na sudnjem danu, kada bude proživljen, neće se dići, neće ustati iz svoga kabura. Kada bude proživljen, osim onako kako se diže, kako ustaje i hoda onaj koga šeitan izbezumi svojim dodirom. Onaj koga šeitan izbezumi svojim dodirom, na dunjaluku. Pa kažu, takvi kada budu proživljeni, hodat će lijevo desno, neće jeli, moći kontrolisati svojim tijelom. Jeli. U hadisima također postoje brojni slučajevi koji govore o ovom, o džinskom djelovanju. Pa se spominje da je Ibn Abbas rekao, Ibn Abbas, ashab, najbolji komentator Allahove knjige, rekao svome učeniku, Ata ibn Abi Rabah, hoćeš li da ti kažem, da ti pokažem ženu koja je od stanovnika dženneta, kojoj je Allahov poslanik alihi salacom na dunjalku obećao džennet, ona još uvijek živa među nama, hoćeš li da ti pokažem? Kaže, svakako. Pa je pokazao na ženu crnkinju koja je imala epilepsiju, padavicu. Pa je došla Allahov poslaniku alihi salacom i požalila se, tražila od njega da joj uči da to ode od nje. Pa je rekao, ako hoćeš, nije problem, ja ću učiti. A ako hoćeš, saburaj na tome, strpi se na toj bolesti i tebi je džennet obećan. Ako hoćeš da se strpiš na tome, onda ćeš sigurno ući u džennet. Pa je rekla, Allahov poslaniče, onda ću ja osaburati na tome, na ovoj svojoj bolesti. Međutim, kada padnem, moje stidno mjesto se otkrije. Kada padne, čovjek ne može da kontroliše sobom. Pa moli Allaha subhanahu wa ta'ala da me zaštiti toga. Kada padnem, da se moje stidno mjesto ne otkrije, pa je učio dovu i njeno stidno mjesto nikada više se nije, jeli, otkrivalo. Dakle, ona je saburala na toj bolesti. Šeitan je bio ušao u nju, džin bio ušao u nju i prouzrokao, dakle, ovu padavicu. Također, spominje se od Osmana ibn Ebil Asa,
dakle drugog osmana, ne halife, jel poznatog trećeg halife Allahov poslanika alejhi selam. Ovog osmana Ibn Abi Lasa Allahov poslanik je postavio za namjesnika, gradonačelnika Taifa. Pa kada je otišao tamo, premjestio se u to mjesto, postao gradonačelnik, osjećao je nešto u sebi. Kaže, kada bi stao na namaz, da klanjam namaz, dolazilo bi mi nešto u namazu, ja ne bi znao koliko sam klanjao, što sam klanjao. Kada bi stao u namaz, nešto mi dođe, ja ne znam šta klanjam, koliko klanjam. Pa sam iz Taifa, dakle Taif, Meka, Medina, treba nekih 550 km. I došao u Medinu Allahovom poslaniku alejhi selam. Kada ga je vidio Allahov poslanik alejhi selam, kaže, Osman ibn Abi Las, tko tebe ovdje? Ti trebali si u Taifu? Kaže, Allahov poslaniče, nešto mi dolazi. Čudno se dešava sa mnom. Kada stanem da klanjam, nešto dolazi mi i ja ne znam šta klanjam i koliko klanjam. Pa kaže, priđi, sjedi kod mene, to je od šeitana. Kaže, to je šeitan, priđi mi. Pa kaže, pa sam mu prišao, sjeo koljena, uz koljena njegova primaknuo, udario me svojom rukom prsa, jel, potapšao, pljucno, jel, u moja usta i rekao, uhruđ adu Allah, izađi Allahov neprijatelju. Dakle, obratio se džinu koji je bio u njemu, kaže, Osman, tako je ponovio tri puta i nakon toga nisam više imao problema. Abdullah, sin imama Ahmeda, kaže, rekao sam svome babi Ahmedu, babo, ljudi govore da džin ne može ući u čovjeka. Ahmed ibn Hanbel, čuli ste za njega, dakle velik imam koji je, kao imam Ebu Hanife, Malik, Šafija, također imam Ahmed, jeli, četiri mezheba poznata. Njemu je rekao sin, babo, ljudi govore da džin ne može ući u čovjeka. A ne može neko drugi govoriti njegovim jezikom, kaže, sinko, lažu. To upravo džin govori njegovim jezikom. To upravo džin govori njegovim jezikom da ne može ništa ući, da ne može ništa ući u njega. Zašto džin i kako, koje prilike koristi da uđe u čovjeka? Prije svega, dakle ono čime mi ne možemo, jeli, da upravljamo, da se, jeli, kao što ljudi, postoje muškarci i žene, isto tako džini, postoje muški i ženski. Pa da se džin, muškarac, zaljubi u ženu, žena koja se plaho, jeli, zatjerala. Lijepa žena, da se džin zaljubi u nju. Žena ne može tim, jeli, da kontroli, da upravlja. Da se džin zaljubi u ženu ili da se, jeli, kako se kaže, džinnica, zaljubi u muškarca. I ima slučajeva. Oni koji liječe, nailaze na takve slučajeve. Takva djevojka ne može da se uda. Prolaze godine i godine. Ne može nikako da se uda. Ili uda se jedan brak, drugi brak, treći brak, četvrti, peti, samo pucaju brakovi. Ne može ni u jednom braku da ostane. Kasnije kada se liječi, progovori, kaže, ja sam nju za sebe odabrao. Niko ne može s njom da živi. Progovori iz nje. Dakle, da se džin zaljubi u žensko ili da se džinica zaljubi u muškarca. Zatim, da mi činimo nasilje njima, da i mi njih ezijetimo, uznemiravamo, ne poznavajući, ne vodeći računa o mjestima na kojima se oni nalaze. Pa počesto, to je možda češće na selima, jeli, počesto znaju kroz prozor navečer baciti vodu, toplu vodu ili bilo kakvu vodu, da ne kažu bismillah, pa poliju tamo džine. Ili kada nešto bacaju, ne kažu bismillah, pa bacaju na džina. Nagaze na džina i ostalo, čime oni uznemiravaju. Počesto zna u životinjama da bude džina. U psu, naravno crnom psu, zna se desiti u mački, da bude džin. Jeli? Pa je zijeti njih i time je zijeti džina, pa koristi tu priliku, onda džin da uđe, da se svijeti tebi, da uđe u tebe. Ili na drugoj strani, dakle, da budemo pod velikim strahom. Zato vjernik i vjernica trebaju da strahuju samo od Allaha, ni od koga drugog. Jeste, ima onaj urođeni strah, ali čovjek treba nastojati da ga kontroliše i da se boji, da strahuje samo od Allaha, ni od koga drugog. Uslijed prevelikog straha džin može da uđe u čovjeka, koristi tu priliku. Ili srdžbe. Zato je Allahov poslanik alejhi selam, kada je vidio dvojicu kako se svađaju, kako se zacrvenili, kaže, ja znam šta će, jeli, djelovati da ta srdžba ode od njih. Da kažu bismillah, da spomenu Allaho ime. A šeitan upravo koristi tu sržbu za japurenost, uznerviranost, jeli, da uđe u čovjeka. Pa se dobro vodimo, jeli, dobro vodimo računa o sržbi, o velikom strahu, o davanju strastima i svakako, jeli, nemarnosti prema Allahu, nespominjanju Allaha, nezikrenju, jeli, neveličanju, nespominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala ili učenju njegove knjige. Neki od simptoma koji ukazuju na prisutnost džina u čovjeku. Neki od simptoma. Ti simptomi imaju, dakle, u snu,
kada dođe čovjek i počne da priča kako ima snove, može zaključiti dakle da postoji džin. Ili, dakle, najavlja. Pa dakle, neki od simptoma koji se javljaju u snu. Lahak san. Ne može nikako da utvrdi. Brzo se budi. Najmanji pokret, nešto, on se probudi. Strašni snovi. U snovima vidi kako ga neko proganja, on traži da prekine san, da se probudi, ne može nikako. Sanjanje životinja, poput, ne znam, psa, mačke, zmije i sl. Griženje zubima u snu, da grize svoje usne, ili da drobi zubima u snu. Spava pored vas dijete, čujete, drobi, jeli, ili se grize i sl. Glasno smijanje, plač, vika u snu, da ustane i da hoda, jeli, da vidi u snu kako pada sa velikih visina, da vidi sebe u mezarju, da vidi sebe na nečistim mjestima, u smetlištu i slično, da vidi ljude čudnih izgleda, velike, ogromne ljude čudnog jeli, izgleda i slično. Na javi, dakle, kada je u budnom stanju, stalna glavobolja, pod uslovom da ta glavobolja nije prouzrokovana nečim drugim. Jeli. Tjeskoba pri spominjanju Allaha, zikra, učenju Kur'ana, ne može nikako da sastavi ajet, da prouči. Teško. Ne može nikako da progovori svojim jezikom, tjeskoba u prsima, tegobu osjeća prilikom jeli, učenja Kur'ana, obavljanju namaza i sl. Rastrešenost u mislima, umor, ljenost, lijen i brzo se umara. Ako i počne da radi, brzo se umori. Jeli, padavica, osjećanje bola u pojedinim dijelovima tijela za kojeg liječnici ne nalaze jeli, lijeka. Kada odu u liječnicima, doktorima, oni ne nalaze ništa, ne nalaze nikakvu bolest, a ti se konstantno žališ jeli, na bol u tom predijelu tijela. Kako da se zaštitimo od ulaska džina u čovjeka? Jeli, opet Allah ako propiše da uđe, ako nas Allah iskuša time, mi to ne možemo jeli, odagnati od sebe. Nemojmo, preskočio sam jeli, da ne bi odužio, nemojmo zaboraviti da je sihr napravljen i Allahovom poslaniku alihi salusa. Muhammedu alihi salusa je sihr napravljen. To je dakle dokaz da se svakome može napraviti sihr. I Allah je to dao iz svoje mudrosti. I njemu, da se desi sihr, da bismo mi bili ubijeđeni da svakome, makako ti bio učen čovjek, makako ti bio bogobojazan, Allah te može iskušati. Ali također na njegovim primjerom, na primjeru Allahovog poslanika, alihi salacom, podučio nas je kako se otklanja taj sihr, kako se liječi jeli, od toga. Pa dakle, prije svega trebamo opet se štititi, trebamo se pridržavati zaštita, da džini nas ne napadnu, da ne uđe jeli, džin u nas. Ako nas Allah iskuša, budemo li ustrajavali ovim zaštitama, ako Bog da, brže ćemo se izliječiti. A u tih zaštita jeste, dakle, kao što sam rekao, učenje Kur'ana, učenje ovih zikrova, naročito jutarnjeg i večernjeg zikra. Što god radimo, radimo sa Allahovim imenom, sa spomenom Allaha. Bacamo, hodamo, skačemo, prosipamo, ulazimo u kupatilo, je li obavezno da kažemo bismillah, ulazimo u mračnu prostoriju, palimo svjetlo, obavezno je li sa Allahovim imenom. Trebali bismo izbjegavati da ne spavamo noću sami. Trebali bismo izbjegavati da noću ne spavamo sami, da obavezno spavamo s nekim. Svakako muž i žena trebali bi spavati jel, zajedno i ostalo. Trebamo se čuvati da ne spavamo sami. Kao što je došlo u predanjima da znate šta je u noći, nikada ne biste putovali sami. Također, spavati sam i putovati sam nije preporučeno. Da znamo šta se nalazi u noći, dakle od ovih nevidljivih nama stvorenja, ne bismo se nikada upustili sami. Kao što stoji u hadisu Ibn Omera da je Allahov poslanik alejhi selam zabranjivao da se spava noću sam i da se putuje sam. Zatim, opet možda češće na selu, ukoliko se pojavi zmija u kući, uđe zmija u kuću, ne bi je trebalo ubijati, već ostaviti 3 dana, zatražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala i obratiti se njoj, to je zmiji, kako kaže Imam Malik, treba je podsjetiti na Allaha i na sudnji dan. Da kaže, podsjećam te na Allaha i na sudnji dan, nemoj da se pojavljuješ pred nama i nemoj da nas uzdemiravaš. Da to treba 3 dana, ujutro i na večer govoriti, a ako ne napusti kuću za 3 dana, onda se može ubiti. Prije toga ne bi trebalo. Kod imama Malika u Muvetti stoji zanimljiv događaj, poduk. Mladić se friško oženio se i otišao u boj za vrijeme Allahovog poslanika alejhi selam, otišao u bitku. Pa traži od Allahovog poslanika alejhi selam da ga s vremena na vrijeme pušta kući da vidi mlad. Oženio se i friško, samo što se oženio, otišao u bitku. Pa zatražio od Allahovog poslanika alejhi selam da ga pusti kući. Pa ga pustio.
Kada je prilazio svojoj kući, vidio svoju mladu koju je oženio za sebe, ne za druge, stoji na vratima. Izašlo da je može svako vidjeti. Ja se naljutio. Kaže, šta ćeš tu na vratima? Ulazi u kuću, kaže da znaš šta je u kući i kada vidiš šta je u kući, nećeš me koriti zbog toga što se nalazim ovdje. A išao je iz boja, išao je iz bitke i nosio sa sobom koplje. Tada se tako ratovao. Nosio sa sobom koplje. Pa kaže, kada je ušao u kuću, vidio je zmiju sklupčanu ili u klupko, nasred sobe. I bacio je koplje odjedanput. Čim je vidio, bacio koplje i ubio je. Kaže u hadisu, vjerodostojan hadis, čim je zmija pala mrtva, i on je pao mrtav. I on je pao mrtav. Kasnije je obaviještena njegova porodica da je riječ bio o džinu, o šeitanu, toj zmiji. Zato, dakle, ne preporučuje se, ukoliko se pojavi zmija u kući, da se odmah ubija, već se traži, i to su stvorenja od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je stvorio, njihov je gospodar, njihov je vlasnik, podsjećaju se na Allaha, na svoga gospodara, da napusti kuću. Tri dana, nakon toga može se ubiti. Ne bismo trebali hodati noću praznim, pustim, napuštenim mjestima. Jer trebali bismo se pridržavati onih dova, zikrova kada hoćemo spavati, naročito ajetul kursije, i svojoj djeci također, budući da su djeca dio nas. Kao što mi učimo ajetul kursije, kao što učimo suru Ihlas, kul huvallahu ahad, felek i nas, puhnemo u svoje šake i potarajmo se, tako bismo isto trebali svojoj djeci proučiti, ili u njihove ručice, ili u naše ručice proučiti felek, Ihlas, felek i nas, puhnuti, a zatim potrati svo njihovo tijelo. Trebali bismo tako postupati i sa svojom djecom. Kako se, dakle, liječiti od svega ovoga uroka? Čuli smo, ako znamo ko je urekao koga, traži se od njega da se okupa. Kako se liječiti od sihra? Ako saznamo gdje je napravljen sihr, na kojem mjestu je ostavljen, gdje je zakopan, u kući, u temelju, u avliji, negdje, saznamo negdje ostavljen, onda najbolje se sihr uništava tako, dakle, što će se pronaći taj sihr i spaliti, uništiti. Ako nismo u mogućnosti da ga pronađemo, ne znamo, onda, dakle, pristupa se učenju određenih kuranskih ajeta. Dakle, ako smo u mogućnosti da nađemo, pronađemo, uništimo, kako kaže Ibn Kajim i drugi učenjaci, na takav način najefikasnije se uništava sihr. Međutim, dakle, ako ne možemo, onda pristupamo učenju određenih kuranskih ajeta. A to su, dakle, poznati kuranski ajeti, nama, jeli, svakako nisu, ali u knjigama se nalaze oni koji liječe Kur'anom, kod njih se nalaze, dakle, određeni kuranski ajeti koje treba učiti, ne znam, sura Al-Fatiha, svakako prvih pet ajeta, nama poznati kao Elif Lam Mim, sura Al-Bekare, ajetul Kursi 255, zadnja dva ajeta sure Al-Bekare, 18. i 19. ajet sure Al-Imran. Ako želite, može, ako Bog da, sljedeći puta da to bude također ovdje za vas spremno. Zašto ovo govorim? Zato što bi bilo najbolje da sve jedan od nas se upozna sa tim ajetima i da ih uči sebi. Ovo je kod nas mnogo zapostavljeno, vjerovatno zbog toga što ne znamo učiti Allahovu knjigu. Ali u našim prvim generacijama, kod ashaba, pa nadalje, dakle drugog Allahovog poslanika, alejhiselam, pa nadalje, nije bilo poznato da ima neko ko će vam doći kući učiti Kur'an. Nije bilo poznato da neko otvori dućan, otvori poslovni prostor i tu mu ljudi dolaze i oni mu uči Kur'an. To nije bilo poznato. I to je suprotno ispravno. Neću reći da je zabranjeno, ali nije dobro. Ali nije dobro. Jer počesto, ja ne znam ako je neko od vas išao takvim ljudima, inače tražio lijeka, znam, kad čovjek oboli, hvata se za slamku. Počesto takva osoba, bolesnik, zna se više vezati za to koji uči Kur'an nego za Allaha. Traži od tog koji uči Kur'an, od njega traži lijeka, od njega traži izlaz. I onda šeitan ga posebno napada. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji daje lijek. Sve u njegovim rukama. Jedino on liječi. I on, Allah subhanahu wa ta'ala, objavio je svoju knjigu Kur'an koja je lijek. I zbog bericeta tog govora mi se liječimo. Mi se liječimo. Bez obzira ko nam učio te kur'anske ajete. Ali je najbolje da mi sebi učimo. Nije u redu, dakle, jer čovjek kada odlazi drugome, ponižava se.
ne oslanja se na Allaha subhanahu wa ta'ala kako treba. Ashabima, prenosi od ashaba, od sada Ibn Bilqasa da mu je došao čovjek i rekao uči mi ruku, uči mi Kur'an. Kaže, eđalteni nebija, zar si ti to mene učinio vjerovjesnikom, uči sam sebi. Oni ashabi učili bi čak svojim životinjama. Dešavalo bi se, deva padne, konj padne, učili bi Kur'an njima. Evo čuli ste iz sure El-Kef da je preporučeno da se uči bahši, da se uči, ne znam, uvijek ima poljanu nečega, da je neko ne bi urekao, da neko ne bi jeli, učinio sihr, napravio da to bude uništeno, preporučuje se da se uči. Pa dakle, mrtvoj prirodi, životinjama, preporučuje se da se uči ruke, a pogotovo mi muslimani trebali bismo sebi učiti ruke. Trebali bismo učiti te određene kuranske ajete s ubjeđenjem da Allah je taj koji liječi. Ne bismo trebali, dakle, odlaziti drugima. Otići drugima, podučiti se koje kuranske ajete, jeli učiti, nema smetnje, koje dove, koje zikrove, nema smetnje, ali stalno ići prvi, drugi, treći, peti, deseti, stoti puta čovjek se veže za njega. Čovjek se veže za njega, a ne za Allaha subhanahu wa ta'ala, što je također greška. Što je također greška. Zato ako želite, ja ću gledati u svakom slučaju negdje jeli 50-ak tih primjera kada izvučem da vas čeka kogod dođe sljedeći puta ovdje neka jeli uzme. Jer je najbolje da čovjek uči sebe. Ima nas, ima ljudi, ima muslimana koji odlaze svakakvim drugim osobama. Koje ne samo da uče Kur'an, već uče i nešto drugo. Već pišu s desna na lijevo. Prave nekakve hamajlije zapise. A znaju biti lažljivci. Znaju biti sihirbazi. I vi dobro znate ovdje da ih ima u Gračanici i oko Gračanice. Mnogi muslimani odlaze njima tražeći lijeka, tražeći spasa kod njih, a u stvari u još veće zlo uvode se. Pa ja sam za kraj. Dakle, neke simptome, znakove po kojima se prepoznaje sihrbaz. Ako je neko išao ili ode ljudima i prepozna, vidi kod njih neki od ovih znakova pokazatelja, neka bježi od tih ljudi. Neka bježi od tih ljudi. Najbolje bi bilo da se podučimo koje kuranske ajete učiti, zikrove, dove i da sami sebi učimo i da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas izliči. Ako ne izličimo se prvi, drugi, peti, ne znam, stoti put, trebamo shvatiti da boravak, ne znam, džina u nama, ili boravak sihra u nama je poput lošeg komšije. Sa lošim komšijom treba saborat, treba trpit, treba ga popravljat, treba ga savjetovat. Isto tako, dakle, ukoliko je džin u nama, treba, dakle, stvoriti neugodnu atmosferu za njega, pa će on, dakle, otići. A to će se najbolje stvoriti učenjem Kur'ana, učenjem zikrova, pridržavanjem za vjeru, klanjanja. Mnogi ne klanjaju, muslimani se zovu ne klanjaju. Odlaze tamo, hođa, ima, proučit će im nešto i bit će izliječen. I bit ćeš izliječen ujutro na sabahu, na akšamu će se vratiti opet. Ako se budeš pridržavao Kur'ana, učio Kur'an, učio zikrove, budeš klanjao, budeš postila, atmosfera za njega će biti nepodnošljiva i on će te napustiti. I najbolje je kada on sam tebe napusti. A ukoliko pod dejstvom učenja od strane drugog napustite džin, vrlo lahko će se vratiti ako se ti ne budeš pridržavao Kur'ana. Zato je najbolje da čovjek sam sebi uči Kur'an, da uči zikrove, dove. Što je god moguće više klanja, naročito obavezne namaze. Kada odete, pita vas za vaše ime i za ime vaše majke. Kada odete, traži od vas neki dio vaše odjeće. Ili unutrašnje veš, potkošulju, ili maramicu, ili kapu, ili... Dakle, nešto traži od vas. Ponekada traži od vas da mu dođete sa određenom životinjom. Kaže, dođi mi sa tom životinjom koju će on zaklat. Pri tijem klanju ne spominje Allahovo ime, zatim ti dadne da ostavi što na određenom mjestu. Uz vodu, niz vodu, baci, zakopaj, tu i tu. Zatim, i to možete naći od ovdje Gračanlije, oko Gračanlije, na internetu, od sihirbaza, kako svoje liječenje, takozvano, jeli liječenje, tobože liječenje, otpočinju učenjem Kur'ana. Uče Kur'an početko, zatim između kur'anskih ajeta počinju da ubacuju nerazumljive riječi. Otvorite YouTube, komšiluk oko Gračanice, sihirbaze poznate, otvorite i čućete. Kako uče Kur'an, zatim ubacuju određene nerazumljive riječi. To je dakle sihirbaz. Koji liječi Kur'anom, liječi samo Kur'anom. Ili jasnim, razgovjetnim riječima.
koje su spomenute ili u dovama ili u zikrovima. Dok oni svoje učenje, svoje tobož liječenje otpočinju učenjem kuranskih ajeta, zatim dakle ubacuju nerazumljive riječi. Zatim daju bolesniku komad platna da se prekrije sa komadom platna, a to platno je, ne znam, u kocke, jeli, iscrtane su kocke i u kockama upisani određeni harfovi, određena slova. Traži od bolesnika da se izoluje određeni period, da se ne miješa s ljudima. Najčešće mu preporučuje da se zatvori u sobu u koju ne ulazi sunčeva svjetlost. Ponekada traži od bolesnika da se ne primiče vodi, da ne uzima vodu, najčešće 40 dana. Daje bolesniku određene stvari, napravi određene stvari da zakopa na tom i tom mjestu, na tom i tom ćošku kuće i sl. Daje bolesniku nekakve papire, jeli, zapise, da ih zapali i da se, ne znam kako vi to kažete, da se nakadi onim dimom, da zapali i da udiše onaj dim nad sobom. Zatim obavještava bolesniku ovoga, su mnogi svjesni i doživjeli su. Kad mu dođeš, kaže, aha, tebi je ime tako i tako, došao si iz tog i tog mjesta i došao si povodom toga i toga. Sve zna o tebi. Kako može znati? Hajde mi recite kako može znati. Može znati samo preko džina koji ga obavijestio, koji zna. Džini putuju nezamislivom brzinom. Ne možemo ni zamisliti kako. Poznato je, jeli, kazivanje o Sulejmanu, kada mu je trebao da se donese prijesto od Belkise, pa je jedan od džina rekao, a Sulejman je upravljao, vladao, jeli, i džinima. Oni su mu bili poslušni, pokorni. Pa jedan rekao, ja ću ti donijeti prije nego li ustaneš sa svoje stolce. Ja ću ti donijeti Belkisin prijestu koja je živjela daleko. Ja ću ti ga donijeti. A drugi je rekao, ja ću ti ga donijeti prije nego li trepneš okom. Putuju nezamislivom brzinom. Pa on vrlo lahko dođe ovom sihirbazu. A ovaj sihirbaz mora da radi ogavne stvari. Stvari koje su nevjerstvo. Zato islamski učenjaci se razilaze, je li ta osoba sihirbaz, nevjernik ili ne. Pa imaju dakle pojašnjenje čim se bavi, koliko radi taj i taj sihr, radi tako ogavne stvari, da bi se dodvorio tim džinima, da ga oni slušaju, da ga oni, jel ih izmete, mora da uradi te i te stvari. Ja znam pojedine i pričali su mi, jedne prilike sam otišao sa komšijom, govorio sam nemoj da mu ideš, ja znam ko je, znam šta je, čim se, ali kaže njegov babo, hajmo, ja znam, kod naših stariji nije bitno, bitno je samo da se izliječi. Pa je ušao babo, ušao i on, a stvarno je bio, dakle, spopao ga, jeli, taj džinski dodir, džin ušao u njega, ja samo što sam prekoračio. Kaže, koji si ti? Šta ti hoćeš? Si ti njim kakav rod? Si njim rodbina? Nisam, kaže, mušić. On nije mogao nikako da se pregiba, da se presavi. Dijete bilo mlado, nije smio babi ništa da kaže. I ne bi trebalo govoriti babi, ali iz poštovanja prema babi, ali kada je bolest, jeli, treba tražiti lijeka na ispravan način. Kaže, jeste, tada kada sam došao, to je bilo negdje možda prije podne, i on je meni nešto učio, zapisao, kaže, hajde, vidi da možeš savit se. Pa kaže, ja sam pao na seždu, učinio seždu, pao na seždu, kaže, doista može. Ali kaže, na večer mi se vratilo još gore. Taj isti koji je, ne znam šta bi rekao, krepo ili umro. Taj isti viđen je od strane onih koji su ga posjećivali, viđen je u kupatilu sa mushafom na nogama. Kako sjedi na WC šolji. Sa mushafom na nogama. Ekremekumullah. Dakle, moraju da rade ogavne stvari da bi ih džini služili. Da bi ih džini služili. Pa moraju da rade ovako ogavne stvari i onda bivaju obaviješteni. Pojedini sihirbazi koji su bili prije normalni ljudi, družili se, međutim, trebamo shvatiti, jel, da je pravljenje sihra danas postao biznis. Ljudi zarađuju, ljudi prave vile, kule. Kada odete, prođete pored njihovih kuća, to nisu više kuće, to su vile. To su građevine. Koji su bili sa normalnim ljudima, pričaju ti ljudi, govorili su im, kažu, ja kad se vratim kući znam čime ću se baviti. Ja kad se vratim kući, kada izađem od ovog, iz ovog mjesta gdje se nalazio, ja znam čime ću se baviti. Pa se počeo baviti sihrom i sada, jeli, ima kule i gradove na dunjalu koja sutra kod Allaha dželle vala jedan on, ako se ne pokaju od toga. Jeli? Zato, dakle, ukoliko primijetimo neki od ovih pokazatelja kod ljudi, znakova, da nas obavještavaju u našem imenu, imenu naše, jeli, majke, mjesto odakle dolazimo, razlogu zbog čega dolazimo, ili traži od nas ovo ili ono što je bilo spomenuto, bježmo od takvih osoba. Kod takvih osoba samo ćemo se prividno možda izliječiti. Jer on pošalje drugog džina koji je jači od onoga koji se nalazi u tebi da ga istjera i onda boravi on.
i određeno vrijeme. Ima i sihirbaza koji tebi napravi sihr samo da bi mu došao, da bi mu dao. Kruže. Ima ih trojica, četverca, peterca, koliko? Deseterca po Gračanici, samo jedan drugom šaltaju, prebacuju bolesnike i zarađuju. Ne možemo se izliječiti osim sa jakom vezom sa Allahom dželavala, propisanim učenjem Kur'ana, zikrova jeli, i dova. Takvim osobama ne idimo, jer su došli i opasni hadisi u kojima se upozoravamo, pa je došlo u hadisu kode gataru i povjeruje i pita ga za nešto. Prije svega, kode gataru i pita ga za nešto. Odeš sihirbazu i pitaš ga, misliš da on zna, i pitaš ga za nešto, takvom se namaz neće primiti 40 dana. Kode gataru sihirbazu i pita ga za nešto, takvom se namaz neće primiti 40 dana. A u drugom hadisu je došlo da je rekao Allahov poslanik alihi salapsom, nije od nas onaj koji gata i za koga se gata, kome se gata. Finđan, dlan i ostalo. Nije od nas onaj koji pravi sihr i za koga se pravi sihr. Zatim kaže Allahov poslanik alihi salacom, ko ode sihir bazu i povjeruje ono što on kaže. Napravila ti ova ili ova, to i to i ostalo. Ko ode sihir bazu i povjeruje ono što on kaže, ta je uznevjerovao u ono što je objavljeno Muhammedu. Taj ne vjeruje ono što je objavljeno Muhammedu. Opasne prijetnje, opasni hadisi. Dakle, nastojimo da ovo možda je bilo malo dugo, ali shvatimo na najozbiljniji način. Najveći broj današnje bolesti uzrokovani ili sihrom, ili džinskim napadom, džinskim dodirom, ili eventualno urokom. Nema nam lijeka osim u našoj lijepoj vjeri, sa ubjeđenjem, osim u pridržavanju za vjeru.